ZIP Centar za mlade Biznis Inkubator Pirot sa partnerom Biznis Inkubatorom iz Majdanpeka objavio je javni poziv kompanijama da se prijave za dobijanje podrške u izradi poslovnih analiza i nabavci i implementaciji digitalnih rješenja i unapređenju poslovanja kroz dobijanje usluge virtualnog inkubatora. Poziv je namenjen svim preduzetnicima i pravnim licima koji pripadaju sektoru mikro, malih i srednjih preduzeća koja su osnovana na teritoriji Srbije, a prvenstveno na teritoriji Pirota i Majdanpeka. Rok za prijavu je 5. septembar. Reč je o projektu Digitalizacija budućnost malih i srednjih preduzeća koji finansira Evropska unija u partnerstvu sa Vladom Srbije preko programa EU Pro Plus. Sve one kompanije koje se budu prijavili na ovu komponentu imaće prilike da uz iskusne mentore izrade poslovnu analizu svoje kompanije koja će pre svega imati za cilj da sagleda trenutne poslovne procese, ali također da sagleda i potrebe i izazove kompanije u budućnosti. Kompanije će moći da finansiraju i nabavku i implementaciju tih definisanih IT rešenja u iznosu od 2.500 eura po kompaniji. Pozivom je predviđeno da se uključe 10 kompanije i to 5 sa teritorije Pirota i 5 sa teritorije Majdanpeka. Što se tiče druge komponente u okviru ovog poziva, ono se odnose na usluge unapređenja poslovanja kroz virtualnu inkubaciju i kompanije koje se budu prijavili za ovu komponentu bit će u prilici da unaprede svakodnevno poslovanje, da dobiju podršku razvoju različitih alata koje koriste. ZIP Centar raspisao je i javni poziv za korišćenje usluga virtualnog inkubatora podrška razvoju inovativnih ideja. Ovaj poziv je namenjen svim fizičkim i pravnim licima koje imaju inovativne ideje i žele da svoje ideje razrade i pripreme za dalje finansiranje. Biće podržano 5 ideja, a finansiranje ovog poziva podržava Kabinet ministra za inovacije i tehnološki razvoj. U okviru ovog poziva oni će imati mogućnosti da sa iskusnim mentorima pre svega detaljnije sagledaju ovu svoju inovativnu ideju, da je pripreme u nekoj šemi koja je potrebna za različite pozive za finansiranje, tako da eto ovom prilikom pozivam sve one koji su zainteresovani da se jave. Kandidati prilikom prijave na poziv popunjavaju obrazac za prijavu i dostavljaju ga na mail zipcenter@gmail.com ili lično u kancelariji ZIP Centra u Takovskoj ulici broj 24. Rok za prijavu je 5. septembar.